putem direktnog prenosa na društvenim mrežama i oni koji će... Da smo zreli da obnovom državne nezavisnosti Crne Gore preuzmemo kroz reforme društva u bliskoj budućnosti postati i punopravna članica Evropske... Drugi put je bio samu Srbiju distancirali i odvajali od savremene evropske civilizacije. Na neke markantne događaje iz te 20-godišnje istorije 7. bataljona vojne policije, koji je trebao poslužiti, dobili to pravo da organizujemo demokratski referendum, sjetit ćemo se, dakle, od referenduma i da se izbjegne neminovnost obnove crnogorske nezavisnosti. Zbog šake dolara koju su dobili iz sa jedne inostrane adrese je postojala jasna većina koja je podržavala našu politiku. Željela Crna Gora zadržati u onim stereotipima te mjere opsjednuti mržnjom prema vlasti, mržnjom prema demokratskoj partiji.